nas izvršna i sudska vlast, a uključujući i Ustavni sud, ignoriše, zanemaruje, prosto nas diskriminiše. Zbog toga smo danas ovde da pokažemo da se ne mirimo sa tim i da nećemo odustati dok ne ostvarimo sva svoja prava. Za početak našeg skupa pozivam vas da pozdravimo himnu Srbije. Alo mi! Poslušajmo i Internacionalu. Internacionala kaže idemo do pobede. Penzioneri nismo sami. Organizatori protesta su Udruženje sindikata penzionera Srbije i Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, a podršku nam daju mnoge slične sindikalne organizacije. Među njima najaktivniju i najjaču podršku nam je dao Vojni sindikat Srbije. Njihovu podršku ću ukratko pročitati. Protest koji Udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije i Udruženje sindikata penzionera Srbije organizuju 30. oktobra 2018. godine na Trgu Nikole Pašića, a i u ostalim gradovima ispred osnovnih sudova. Vojni sindikat Srbije u potpunosti podržava.
Podržavamo zahtev da se neisplaćeni delovi penzija zbog njihovog smanjivanja vrate oštećenim penzionerima sa zakonskom kamatom. Zahtevi protesta koji se odnose na redovno usklađivanje svih penzija sa rastom inflacije i odnose se na očuvanje stečenih prava i profesionalnih vojnih lica i svih zaposlenih u Srbiji. Pozivam vas, sve članove Vojnog sindikata Srbije koji su u mogućnosti da svojim prisustvom podrže protest Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije i Udruženja sindikata penzionera Srbije, kao i organizacija koje ih podržavaju. Potpisao je za Vojni sindikat Srbije čovek koji je jučerašnjom odlukom samozvanog disciplinskog vojnog suda ostao bez čina i bez službe, znači izbačen iz vojske. Predsednik Vojnog sindikata Srbije Novica Antić. Podršku su nam pružili i udruženi sindikati Srbije Sloga, sindikat penzionera Nezavisnost, policijski sindikat, Savez samostalnih sindikata Novog Sada i to je to. Ima još. Dobro, to uveć ćemo posebno obratiti. Idemo na obraćanje organizatora. U ime Udruženja sindikata penzionera Srbije, predsednik istog, kolega Mihajlo Radović. Poštovane koleginice, kolege, poštovani borci za ljudska prava, poštovani prijatelji, zadovoljstvo mi je što mogu u ime Udruženja sindikata penzionera Srbije, Udruženja sindikata vojnih penzionera Srbije, da vas pozdravim i da konstatujem da su konačno počeli da se ostvaruju naši zahtevi na kojima insistiramo nešto više od 4 godine. Pa zašto onda pravimo ovaj protest? Pre svega zbog toga što izmene i dopune zakona o PIO fondu ne regulišu niti nagoveštavaju povraćaj oduzete imovine od oko 700.000 penzionera kojima su prethodnim protivustavnim zakonom uvedene ni sa čim izazvane diskriminatorske mere, odnosno sankcije na korišćenje zakonom stečene imovine. Materijalna šteta koju su pretrpeli pojedini penzioneri iznosi od 2.500 do 7.000 evra. Da li ova bahata vlast misli da ćemo se odreći tog novca i pokloniti ovim vlastodržcima? Ne, nećemo, nastavit ćemo našu borbu pred našim redovnim sudovima sve do Strasbura. Penzija je stečeno imovinsko pravo zaštićeno Ustavom Republike Srbije i sistemskim zakonima ove zemlje. No to nije smetalo ovoj bahatoj vlasti da se iz džepa penzionera bez njihovog pristanka otme taj sav novac. Juče penzije, danas automobili i pokretna imovina, a sutra stanovi i kuće zbog nemogućnosti isplate prethodno stvorenih obaveza. Sve je u ovo putu bezvlašće i pravnu anarhiju za koju je isključivi krivac Ustavni sud Srbije koji je pod striktnom kontrolom ove diskriminatorske vlasti. U našoj državi pravo svojine ne sme biti formalno zaštićeno, već i faktički, da će svi koji to ne poštuju morati da odgovaraju. Pravo svojine je neprikosnoveno i niko osim vlasnika ne može raspolagati njegovom imovinom.
Prethodni protivustavni zakon koji je ukinut, koji je donet radi navodne konsolidacije budžeta, što formalno pravno ne predstavlja pravni interes, pa je oduzimanje imovine na taj način u potpunosti nezakonito. Rezultat ovakvog ponašanja je onemogućila kupovinu lekova, hrane, plaćanja poreza ili komunalija sa osnovnim ciljem plenidbe pokretne i nepokretne imovine i izazivajući kolektivno siromaštvo i povećanu smrtnost. Upozoravali smo na nezakonitost rada direktora i upravnog odbora PIO fonda. Zbog izbjegavanja da, kako to zakon propisuje, izdaju rešenja o umanjenju penzija, lišavajući prava na žalbu, odnosno delotvoran pravni lek koji je Ustavom zagarantovan. Ukazivali smo i na organizovanu zloupotrebu prava iz člana 17. Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda od strane svih organa vlasti, zakonodavne, izvršne i sudske vlasti, a pre svega Ustavnog suda, koji je skandaloznim obrazloženjem odluke, kojim odbacuje našu prvu inicijativu, a novu drugu inicijativu ne sme ni da odgovori. Ali Ustavni sud i pored ukidanja zakona može oceniti saglasnost zakona sa Ustavom i po prestanku njegovog važenja po članu 168 Ustava, na čemu će Udruženje sindikata penzionera insistirati. Sve su ovo razlozi koji ukazuju na neminovnost podnošenja pojedinačnih tužbi protiv Republičkog fonda PIO za naknadu štete penzionerima koji su pretrpeli štetu. Ovo se odnosi i na, nažalost, preminule penzionere, jer se ovde radi o imovini, o nasleđenom ili o naslednom pravu. E, pored svega napomenuto, PIO fond, pošto pod znacima navoda nema para, rekonstruiše poslovni prostor po ceni od 1000 evra po metru kvadratnom u ukupnoj vrednosti od preko 1.500.000 evra bez naknadnih radova. Nemaju para. I drugo, da li se sprema nova prevara penzionera činjenicom da izmene i dopune zakona o PIO fondu sada omogućavaju, što u prethodnom zakonu nije bio slučaj, da vlastodržci mogu da povećaju penzije kad oni procene i koliko oni procene, a već viđeno pred izbore, ali isto tako mogu da ih smanjuju po njihovom nakođenju i njihovim potrebama. Stoga ćemo se zdušno zalagati da se više ne devastira sistemski zakon PIO, nego da se primenjuje održiva i predvidljiva formula koja je do 2014. godine sasvim dobro funkcionisala. I na kraju, drage kolege i prijatelji, moramo se zapitati ko upravlja PIO fondom. Ako je to rešeno sistemskim zakonom PIO i to članovima od 150 do 168, a to su predstavnici osiguranika, poslodavaca i korisnika prava, pitanje svih pitanja je šta će PIO fond u budžetu. PIO fond nije javno preduzeće koje je formirala država ili neka lokalna samouprava. To je imovina osiguranika, poslodavaca i korisnika prava, a organi fonda su direktor i upravni odbor fonda, koji je nažalost suspendo osnivače i osnivačka prava. Više u ovom trenutku od 3 miliona ljudi nemaju nikakva upravljačka prava
jer je to na sebe preuzela vlada. Da li je to ispravno? Moramo zajednički zaštititi imovinu fonda od mogućih i narastajućih zloupotreba. Sa ovog mesta pozivam sve sindikate, sva udruženja penzionera u Srbiji, sve intelektualce, mlade ljude, sve zaposlene i one koji su izgubili pravo na rad, da dostojanstveno, demokratski, zakonito odbranimo naš PIO fond i dovedemo ga u stanje održivog funkcionisanja. Naš osnovni cilj je poboljšanje materijalnog i socijalnog položaja ne samo penzionera i starijih lica, nego i celokupnog društva. I da znate, od toga zaista nećemo odustati. Živeli moji penzioneri i svi ostali koji nam se pridružuju u ovoj aktivnosti. Posebno mi je drago što mogu da vas obavestim da je Savez samostalnih sindikata poslao podršku ovom skupu, što je jako značajno za nas, za našu organizaciju, koja je naša matična organizacija stara 106 godina. Zahvaljujem. Sada će nam kolega Mihajlo Basara pročitati pisma podrške FERP-e i Saveza penzionera Slovenije i Saveza penzionera Hrvatske. Izvolite. Evropska federacija penzionera i starijih lica. Danas, 30. oktobra 2018. godine, penzioneri u vašoj zemlji organizuju protest zbog izostanka naknade za penzionere čije su penzije proizvoljno smanjene zbog nepovoljnih amandmana na zakon koji se odnosi na usklađivanje penzija i kršenje ustavnih i ljudskih prava. Evropska federacija penzionera i starijih lica FERP-a solidariše se sa vašom inicijativom. Moramo nastaviti sa borbom protiv socijalnih nepravdi u svakoj zemlji i nastaviti da štitimo kupovnu moć penzionera. Od suštinskog značaja za ljude je da žive i stare dostojanstveno, da se smanjuje siromaštvo i narastajuća deregulacija koja pogađa osjetljiviju stariju populaciju. Ova populacija je patila i još uvijek pati zbog posljedica ekonomske krize koja opstaje u mnogim europskim zemljama. Primite najtoplije pozdrave iz FERP-e koje pripadate i koja podržava sve penzionere iz Srbije. Želim vam uspješan protest, imate našu podršku u zaštiti univerzalnih prava starijih lica. Bratski pozdrav, Agostino Siciliano, FERP-e. Sindikat penzionera Slovenije. Iskreno vas podržavamo u vašoj borbi, naporima za poštovanje prava penzionera, za poštovanje vladavine prava po kojem ne smije biti oduzimanje zasluženih penzija, za poštovanje dostojanstva starijih, što znači da mora visina minimalnih penzija biti takva da omogućava normalan život, a ne samo preživljavanje. Predsjednik penzionera Slovenije, Francka Četković. Sindikat umirovljenika Hrvatske. Dragi prijatelji penzioneri Srbije, slušajući zbivanje u Srbiji, ne možemo vjerovati da se u 21. stoljeću mogu toliko sustavno zakidati osnovna ljudska prava kao što su zakidanje vama. Zato podržavamo ovaj protest i sve akcije koje će Udruženje sindikata i druge organizacije za prava penzionera učiniti u budućnosti kako bi vratili dostojanstvo i standard koji zaslužujete. Biće to duga i teška borba, ali budite hrabri i ne odustajte zbog sebe i svih koji dolaze posle vas. Solidarno, sindikat umirovljenika Hrvatske. Sada će vam se obratiti predsjednik Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije, Ivan Tamburić. Malo improvizujemo jer nam kolega Mile Delić se uključuje direktno na televiziju N1. Poštovani penzioneri i zaposleni, protestima penzionera u većem broju gradova danas u isto vreme pred osnovnim sudovima iskazujemo svoje nezadovoljstvo na ulici jer naši dopisi sa predlozima i zahtevima upućeni vladi Srbije, Narodnoj skupštini,
Ustavnom sudu i predsjedniku Srbije su ignorisani. Kao optimisti i ljudi koji su u svom životu stvarali, očekivali smo da će predstavnici vlasti biti moralni i odgovorni i da će reći: morali smo da lažemo i smanjimo penzije, ali evo, sada vraćamo, kako član 58 Ustava Srbije reguliše, sa kamatom. Ne možemo odjednom, ali za 4 godine vraćamo i neće se više ponoviti, jer ekonomija sjajno napreduje, spasili ste Srbiju, ušli smo u zlatno doba. Umesto ovoga, najava pisma sa maglom koja treba da zameni oteto. Manipulacija i podela penzionera uz nastavak pljačke svih penzionera koja traje od 2012. godine neusklađivanjem penzija. Da se razumemo, svim građanima Srbije koji imaju prihode manje od 36.000 dinara, koliko je potrebno za minimalnu korpu, život, potrošačku korpu, socijalno odgovorna država mora da obezbedi razliku, ali ne iz fonda PIO. Fond PIO je namenjen samo za penzije po rešenju. Prema svim konvencijama o ljudskim pravima i Ustavu Republike Srbije, obaveza je države da redovno usklađuje penzije sa rastom inflacije, a neisplaćene delove penzija da vrati pod tržišnim uslovima. Otimanjem od građana vlast prikriva